Sjednica Skupštine grada Bijeljina bit će održana 23. marta na dnevnom redu, za sada navedena 41 tačka. Nakon danas održanog međustranačkog sastanka kom nisu prisustvovali predstavnici gradske uprave, SDS-a i PDP-a, predsjednik Skupštine grada Aleksandar Đurđević rekao je da su materijali u stručnu službu za januarsku i februarsku sjednicu dostavljeni tek prije dva dana. Čim su dostavljeni, odmah smo krenuli sa pripremom, sa umnožavanjem tih materijala i sazvali smo ovaj međustranački sastanak na koji su pozvani i gradonačelnik, odnosno kabinet gradonačelnika i naravno predstavnici svih parlamentarnih političkih stranaka. Ono što možete vidjeti danas je da sastanku nisu odazvali predstavnici SDS-a i PDP-a, također niko iz kabineta gradonačelnika se nije pojavio, iako je gradonačelnik, odnosno predstavnici njegovog kabineta, gradonačelnik je predlagač velike većine, da ne kažem, i svih ovih tačaka koji se našli na dnevnom redu. Uvidom u materijale može se vidjeti da je na dnevnom redu i prijedlog odluke o davanju saglasnosti na privatizaciju stanova u vlasništvu grada Bijeljina u naselju GTC. Ovaj materijal je stajao na stolu gradonačelnika od januara, kaže Đurđević. Neke su tačke i preko dva mjeseca bile u kabinetu gradonačelnika iz nepoznatih razloga, tako recimo i prijedlog odluke o davanju saglasnosti na privatizaciju stanova u vlasništvu grada Bijeljina u naselju GTC. Također na ovom materijalu stoji datum januar mjesec, ovo smo mogli riješiti i završiti na februarskoj sjednici koja je bila redovna, ali dobro, Skupština grada će odmah danas u toku dana, ako uspije fizički da završi taj posao, ili najkasnije sutra ujutru poslati poziv za 20. redovnu sjednicu. Ona će se održati 23.3.2023. godine od 10 časova ovdje u Skupštinskoj sali. Dakle, klubovi odbornika su se pojedinačno izjašnjavali o tome koji termin predlažu za održavanje ove sjednice i svi jednoglasno su tražili dodatno vrijeme za analizu ovih materijala, imajući u vidu to da će se na dnevnom redu naći niz ozbiljnih odluka, odluka koje na ozbiljan način utiču na živote ili određenih naselja, grupa građana ili na grad u cjelini, da je jednostavno potrebno dodatno vrijeme da se svi ti materijali analiziraju da bi se mogle donijeti adekvatne odluke. Također što se tiče nekih odluka, pogotovo ovih imovinsko-pravne prirode, potrebno je razgovarati sa ljudima na koje se te odluke odnose, sa predstavnicima mjesnih zajednica, konkretno što se tiče GTC naselja i sa ljudima koji žive u tom naselju, vidjeti da li je njima ovo prihvatljivo rješenje, tako da to sve iziskuje određeno dodatno vrijeme koje je potrebno. Đurđević podsjeća da se većina ovih tačaka koje će pred odbornike 23. marta mogla naći u razmatranju još na redovnoj januarskoj ili februarskoj sjednici, međutim u proceduru ranije nisu dostavljene. Mislim da je ovdje evidentno i iz samog nedolaska ovdje na ovaj međustranački sastanak da ne postoji želja i volja da se neke stvari koje su u interesu naših sugrađana da se dogovaraju, da se ne poštuju institucije kao što je i Skupština grada, vidjeli smo ranije period da se ne poštuju institucije ni premijera, predsjednika Republike, što mislim da je jako loša praksa i ono što je također još evidentno, a imajući u vidu to da je većina ovih tačaka dostavljena u januaru mjesecu, da je samo dostavljanje ovog materijala tempirano pred ovaj postupak koji teče i koji ne bi trebao imati nikakve veze sa normalnim radom institucija. Dakle, ovdje se pokušavaju određene kategorije stanovništva iskoristiti da bi gradonačelnik jednostavno imao taj neki vjetar u leđa pred ovaj postupak opoziva. Kažem opet, to je nešto što se ne bi smjelo raditi, institucije treba da rade svoj posao, iako je nešto dostavljeno u januaru mjesecu u kabinet gradonačelnika, a bilo je naslovljeno na Skupštinu grada, to bi trebalo odmah biti proslijeđeno i Skupštini i da jednostavno Skupština bude u mogućnosti da donese sve one odluke koje treba donijeti. Predsjednik gradskog parlamenta poručuje da će sve odluke koje su u interesu građana i grada biti usvojene, bez obzira ko je predlagač. Iz ugla svih kolega prisutnih predstavnika odborničkih klubova, ja mogu da poručim svim našim sugrađanima da će Skupština usvojiti sve one odluke koje su interesa za naš grad, za širu društvenu zajednicu, za određene
grupe ljudi za određena naselja, dakle sve odluke koje budu u interesu grada bit će usvojene bez obzira na to ko je predlagač. Evo, Skupština je odmah i sazvala ovaj međustranački sastanak gdje smo evo htjeli da sa kabinetom gradonačelnika, gradonačelnikom, sa predstavnicima i političkih neistomišljenika da usaglasimo ovaj termin i razne druge stvari po pitanju ove sjednice Skupštine grada. Ljudi se jednostavno nisu odazvali, ali bez obzira na to Skupština će već u toku današnjeg dana ili najkasnije ujutru zakazati sjednicu, poslati poziv i sve materijale svim odbornicima, medijima i svima koji budu na neki način zainteresovani na koje se ovi materijali direktno ili indirektno odnose. Na pitanje šta će biti sa 2 miliona maraka od vlade Srpske za ruralni razvoj, Đurđević je rekao da će ta sredstva i pored svih opstrukcija u prethodnom periodu biti korištena za nastavak realizacije projekta ruralnog razvoja Semberije. Priprema se dokumentacija, treba svi organi da održe svoje sjednice, Agrarni fond, Upravni odbor, da se to dostavi dalje. Očekujem da će se na ovoj sjednici naći plan po kojem će kasnije raditi ruralni razvoj i Agrarni fond, tako da će taj projekat sigurno biti otkočen i pokazao se dobrim u prethodnom periodu. Ja ću podsjetiti javnost da je u prethodnom periodu 3 miliona konvertibilnih maraka vlada izdvojila za ovaj projekat, 3 miliona koja su uložena u semberska sela, da su savjeti mjesnih zajednica isključivo oni birali šta će se raditi, gdje će se raditi, dakle jedan potpuno transparentan projekat, jedan projekat koji je realizovan i nakon izborne kampanje. Evo vidimo i sada da će i ovaj projekat biti realizovan nakon ove kampanje za opoziv gradonačelnika, tako da u svakom smislu projekat koji ostaje građanima Semberije i koji je u interesu svih građana Semberije. Podsjetimo, u prvom krugu ruralnog razvoja Semberije koji je sproveo Agrarni fond grada Bijeljina, za 5 mjeseci asfaltirano je 58 puteva u dužini od 18 km i postavljeno 410 savremenih sijaličnih mjesta sa LED sijalicama.